Ambasada Nemačke I grad Niš su kroz projekat smanjenja siromaštva I unapređenja zapošljavanja marginalizovanih grupa pomoći će do 83 preduzetnika da pokrene sopstveni biznis. Ugovor sa Nemačkom nevladinom organizacijom Help potpisao je gradonačelnik Niša Zoran Perišić koji je pojasnio da ove godine 12 korisnika iz ugroženih kategorija dobijaju opremu u vrednosti od 2400 evra. Zahvaljujući projektu smanjenja siromaštva I unapređenje mogućnosti zapošljavanja marginalizovanih I ugroženih grupa, sopstveni posao u Nišu moći će da pokrene 83 zainteresovanih. Peti po redu ugovor o saradnji sa nemačkom nevladinom organizacijom Help potpisao je gradonačelnik Niša Zoran Perišić. Do kraja godine sopstveni biznis moći će da pokrene 12 korisnika. Prva komponenta direktne pomoći razvoju kooperativa u Nišu koja omogućuje osnivanje tri kooperative koje će dobiti opremu u vrednosti od 15.000 evra. Drugo, kreiranje novih radnih mesta kroz razvoj start-up biznisa I preduzetništva omogućuje posao za najmanje 83 korisnika kojima će biti na raspolaganju pojedinične donacije u vrednosti od 2400 evra, 41 korisnik I 1200 evra, 42 korisnika uz obavezne poslovne, stručne obuke I savjetovanje u procesu osnivanja I razvoja delatnosti. Cilj projekta je uključivanje Roma I drugih socijalno ugroženih grupa stanovništva u ekonomski razvoj zemlje, a podrazumeva doniranje opreme, organizovanje obuka I radionica. Od 1999. godine Helpovi programi pomoći u Srbiji realizuju se uz pažljivo planiranu organizaciju I sa posebnom pažnjom, naročito kada govorimo o saradnji sa lokalnim partnerima. Tako danas ovdje potpisujemo novi ugovor o saradnji, peti po redu između grada Niša I Helpa. Ovaj ugovor predstavlja osnovu dogovora za partnersku saradnju u realizaciji aktivnosti podrške marginalizovanom stanovništvu. Help je do danas samo u Nišu realizovao 4 projekta smanjenja siromaštva u kojima su podržana 334 korisnika od ukupno 4810 podržanih u Republici Srbiji od 2002. godine. U Nišu su podržane I 3 kooperative, a više od 80% podržanih I danas vredno radi I stvara vrednost u svojim lokalnim zajednicama. Projekat obuhvata Niš, Pirot I Smederevo. Help ga realizuje donatorskim sredstvima Nemačke vlade uz učešće grada Niša u iznosu od 125.000 evra za period od 2013. do 2016. što predstavlja polovinu troškova za čitav projekat u gradu.